Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Malo da vas uvedem u priču. Farah je 28-godišnja Iranka. Dok je prije 6 godina bježala iz Irana u Francusku, morala je da stane u Istanbulu, jer je saznala da je trudna. Počinje da živi ovdje kao bjegunac. Šta više, njen sin, Kerim Sah, ima rijetku bolest. Pošto je njegov imuni sistem veoma slab od rođenja, Kerim Sah se veoma lako može razboljeti. Zbog toga mora da živi u sterilnom okruženju. Iako ima medicinsko obrazovanje, Farah radi na crno kao čistačica u Istanbulu. Farahin cilj u životu je da njen sin, Kerim Sah, bude zdrav i da ima život kao normalna djeca. Uštedit će što prije i završit će liječenje sina i ponovo otići za Francusku. Ali Farahin svijet se preko noći okreće. Ona je svjedok ubistva koji je počinila mafija na mjestu koji odlazi da čisti. I upoznaje Tahira Lekesisa. Farah po cijenu svog života čisti mjesto zločina, ne ostavljajući tragove. Međutim, pošto je ona očevidac ubistva, mafija želi da je ubije i taj zadatak daju Tahiru. Tahir je usamljeni čovjek koji je odrastao uz vođu mafije. Stvari postaju još teže za Farah kada se ispostavi da je čovjek koga su ubili bio policajac. S druge strane, na nju vrši pritisak i policajac Mehmet. Tahir i Farah će također biti testirani emocijama koje ne mogu da izbjegnu u ovoj dilemi života ili smrti. Veliki pozdrav!